Na Trgu Srbija u istočnom Novom Sarajevu svi građani i ljubitelji fudbala mogu uživo pratiti utakmice svjetskog prvenstva u Kataru. Specifičnost je naravno što se ovaj mundijal po prvi put održava na Bliskom istoku. A u istočnom Sarajevu, ne u Kataru, su naše kolege Ivanka i Vanja. I dobro jutro im želimo i da čujemo šta se to i kako dešava u istočnom Sarajevu. Dobro jutro iz istočnog Sarajeva. Ovoga jutra pričamo o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, o fudbalu. Kao što znaju ljubitelji ovog sporta, počelo je svjetsko prvenstvo u Kataru, a opština istočno Novo Sarajevo pripremila je jedno iznenađenje za sve ljubitelje fudbala. O čemu se radi, reći će nam portparol opštinske uprave Tamara Rakanović. Tamara, dobro jutro. Dobro jutro Ivanka tebi i dobro jutro svim vašim gledaocima. Evo kako si najavila, opštinska uprava istočno Novo Sarajevo uz odobrenje FIFA i BHT1. Ove godine organizuje i prenos svjetskog prvenstva, to jeste prenos svih utakmica koje se igraju na svjetskom prvenstvu ove godine u Kataru. Ovdje na LED displeju koji je instaliran na novo izgrađenoj sportskoj dvorani. I kako si rekla, svjetsko prvenstvo je počelo u nedjelju 20. novembra i trajaće do 18. decembra. Evo, mi se iskreno nadamo da će nas ove vremenske prilike, odnosno neprilike, ja se nadam, poslužiti i da ćemo svi zajedno moći uživati u s cijelom fudbalskom spektaklu i da ćemo svi zajedno moći bodriti sve naše favorite koje igraju na svjetskom prvenstvu. I evo, svim našim sugrađanima, ali svakako i onima koji se možda za vrijeme održavanja svjetskog prvenstva zateknu u našoj opštini, mi smo obezbijedili da mogu da uživo gledaju prenos svih utakmica koji će se igrati ovdje na LED displeju, kako sam i već rekla. I evo, svakako želim da uputim poziv svim onim ljubiteljima najvažnije sporedne stvari na svijetu da dođu ovdje na Trg Republike Srbije i da zajedno gledamo prenos svih utakmica. I evo, kako su mi ovaj muški dio kolega rekli, najavili da već u četvrtak igra Srbija-Brazil i ja se iskreno nadam da će nas vremenske prilike poslužiti i da će što više naših sugrađana i svakako posjetioca doći ovdje na trg i da uživamo u tom jednom spektaklu. A ako bude i snijega, onda će biti baš ovako interesantno posmatrati iz snježnog istočnog Sarajeva fudbal u Kataru. Jeste, svakako. Evo, ja se nadam ipak da možda će vrijeme da bude na našoj strani, pa da neće biti snježnog nevremena i da ćemo moći zajedno zaista ovdje uživati u prenosu. Ove zime istočno Novo Sarajevo postaje i centar fudbala. O čemu se radi, o nekom turniru? Jeste tako, Ivanka. Evo, kako su naši sugrađani navikli, i ove godine organizujemo tradicionalnu manifestaciju Zima u istočno Novom Sarajevu, tako da istočno Novo Sarajevo postaje i centar fudbala, odnosno od 27. decembra Zima u istočnom Novom Sarajevu obilježit će je i turnir u fudbalu istočno Novo Sarajevo 2022. godine, kada će nas posjetiti, u stvari učestvovaće veliki broj ekipa, pa kako iz cijele zemlje, tako i regiona. I evo, sve prijave ekipa bit će otvorene već 1. decembra. Opštinska uprava istočno Novo Sarajevo je organizator, ali i glavni pokrovitelj. To jeste, obezbiđen je veliki nagradni fond u iznosu od 15.500 konvertibilnih maraka. I kako sam već rekla, evo, se one zainteresovane ekipe već 1. decembra će moći da se prijave. Očekujemo nekih 32 ekipe. A već finale u futsalu će se igrati ovdje u novoizgrađeno sportsko dvorani, kao i sve utakmice, ako sam zaboravila napomenuti. 13. januara se igraju finale, a zatim ćemo svi zajedno da uživamo i u proslavi pravoslavne nove godine na Trgu Republike Srbije uz koncert Baneta Mojičevića. I evo, svakako poziv svima onima koji žele da dođu da zajedno uživamo. Tamara, hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu i vidimo se svakako. Eto, ovoga jutra pričali smo o fudbalu i fudzalu. Ostaje poziv da dođete na trg i pratite utakmice svjetskog prvenstva. Studio. Hvala draga Ivanka, hvala i našem snimatelju Vanji. Vidimo da je zaista hladno jutro u istočnom Novom Sarajevu kao i u Prnjavoru. U Kataru, znamo, nije baš takva situacija. Evo, kolege, rekoše mi, danas igra Hrvatska u 11 časova, a Srbija i Brazil igraju sutra. Žene fudbal ne vole, pa neće meni ovaj muški dio ekipe zamjeriti, ali eto, informacije imam.